Bravo. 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 After the close air support, the attack continue with the preparatory phase of situation. In the air, we'll start the phase of preparation. Commanders of the 2nd and 8th Brigades and the 3rd Squadron. In this situation, our power and steam forces continue attack to our objective. They are acting as a wingman concept. Naše snage reagiraju sukladno djelovanje sa sustavima D30, odnosno sustavima SVR 122 mm. Krpan! Volite, gospodine brigadir! Uvježbanost i Hrvatska može biti sigurna. Čestitam vam na prikazanoj visokoj razini obučenosti koja isto nas krasila i u pobjedničkom domovinskom ratu.